Jedna od tri srednje škole u Vranju koje su odobreni obrazovni profili po dualnom sistemu od strane Ministarstva prosvete je Hemijsko-tehnološka škola. Pored obrazovnog profila, modni krojač, sada učenici mogu da se opredele i za operatora za izradu nameštaja. Pa što se tiče dualnog obrazovanja, mi nismo početnici o tome, da tako kažem, još 2017. 2018. godine ušli smo u ovu priču. U pitanju je bio modni krojač i to zahvaljujući Srpsko-nemačkoj razvojnoj saradnji koju implementira GIS. Tako da smo imali, još uvek imamo saradnju sa holding kompanijom Jumko i sa mikromodelima. A sada imamo još jedan smer u dualnom obrazovanju, u pitanju je operator za izradu nameštaja i sklopili smo ugovore sa holding kompanijom Simpo, sa Morava interijerima iz Čukovca, Top Sofa i Stajić kompanija. Znači, to su naši privredni partneri sa kojima ćemo sarađivati. Učenici mogu da sami sebi obezbede pristojnu egzistenciju, jer već u prvoj godini imaju mogućnost da primaju pristojnu nadoknadu. Sa jedne strane, škola, pored toga što pruža učenicima teorijska znanja, ima mogućnost da, zahvaljujući našim poslovnim partnerima, učenici praktično stiču znanja, znači u okviru njihovih objekata na najsavremenijim mašinama kojima raspolažu. Učenici, sa druge strane, imaju mogućnost da za taj praktičan rad, znači za svoje usavršavanje, dobijaju neku pristojnu naknadu koja već u prvoj godini, kada je u pitanju operator za izradu namešte, iznosi 5200 dinara, a u drugoj godini 7800 dinara. Slična priča je znači i kod modnog krojača, s tim što oni od druge godine startuju, znači imaju ovu saradnju sa privrednim kompanijama, odnosno sa Jumkom i mikromodelima, a u prvoj godini praktična nastava se obavlja u školskoj radionici koju posedujemo. Dualni sistem je dobar jer priprema mlade za posao u praksi, a ne sprečava ih da nastave sa obrazovanjem ako to žele, rekao je Stanković.